Imali smo 30-ak ledenih dana i u periodu od 6. januara do 13. smo imali 24-časovno grejanje, što je iziskivalo usled spoljnih temperatura, tako da smo posle od 14. smo se vratili na takozvani normalan režim grejanja sve do 31. januara. Evidentno je da je zbog izuzetno hladnog vremena utrošena veća količina mazuta od planirane za januar mjesec, pa samo da dam podatak. Mi smo u decembru utrošili 650 tona mazuta, a u januaru 820 tona, znači 170 tona više u odnosu na decembar mjesec, koji je takođe bio hladan. I da uporedimo sa prošlim januarom, znači januar prošle godine bio hladan, ali ne ekstremno hladan kao ovaj januar. Prošle godine smo potrošili 700 tona mazuta, a ovog januara 820 tona, znači 120 tona više mazuta u odnosu na januar prošle godine. Samim tim, pošto se radi o povećanju potrošnje energenta decembar-januar za 25%, samim tim i količina toplotne energije koja je isporučena korisnicima, koji su na tarifni sistem, znači na merenje, obračun, naplatu, njihovi računi su uvećani negde do 20% u odnosu na decembarske račune. Na primjeru, jedan stan od 50 kvadrata koji ima račun od 9.000 u decembru, sada će platiti oko 11.000, znači 2.000 više. Stan od 60 kvadrata koji ima u decembru 11.000, on će platiti oko 13.500 za januarski račun. I stan koji je oko 70 kvadrata, to su trosobni stanovi, stan koji je plaćao, znači, 13.000, on će negde oko 15.500 morati da plati za januarski račun. I ono što je važno, kakva je sad odluka toplane da se pomogne ljudima da lakše prebrode ovaj račun? Do kada mogu da ga plate? Imajući u vidu upravo situaciju koju ste naveli, na predlog stručne službe i direktora, vaše saradnika, tako, i saradnika, mi smo na upravnom odboru, odnosno izvinjavam se, na nadzornom odboru smo doneli, nadzorni odbor je doneo odluku da se za one korisnike, za sve one korisnike koji su na tarifni sistem, januarski račun može platiti do 30. aprila, što znači da taj račun može da se plati na rate, bez obračunavanja zatezne kamate. Znači, zatezna kamata se neće računati do 30. aprila. Kako je ukalkulisana potrošnja onih dana kada ste radili tokom noći, odnosno bez prekida? Sve je evidentirano u kilovat satima, jer pazite... Na čiji trošak to ide? To ide na teret korisnika, jer jednostavno to je isporučeno, toliko je toplotne energije isporučeno našim korisnicima. Da li je u toku dana bilo, da li u toku noći, toliko je isporučeno. S tim što smo vodili računa, ponavljam još jednom, od 6. do 13. smo imali 24-časovno grejanje, već od 14. januara smo se vratili na normalan režim grejanja. Ali normalno same niske temperature su zahtevale da mi moramo ovakav režim rada da imamo, ne samo zbog korisnika, nego nije se smelo dozvoliti da se sistem ohladi, jer moglo je doći do određene havarije usled smrzavanja na nekoj podstanici, pa bi se napravili grdni problemi u isporuci toplotne energije u tom periodu kada zapravo grejanje ne sme da stane.